Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u još jedan video. Ja sam Marija i danas ću vam pričati o skriptama. Najvjerojatnije je sad već akademska godina poprilično uzela maha, sad već vjerojatno započinju prvi kolokviji, prvi seminari, prva predavanja, prvi esej, sve ono što vas čeka. Međutim, ako ste i u osnovnoj školi ili srednjoj školi i škola je već počela prije nekih 2 mjeseca, vjerojatno je da ste se i vi polako sad već zahuktali, recimo to tako. Ja danas razgovaram o skriptama. Skripte su nešto, ako niste, pogledajte video koji se zove Što profesori ne vole, a ja mislim da je korisno. Tu vam pričam o tome zašto ja mislim da su skripte zapravo vrlo koristan alat jednom studentu ili bilo kojem učeniku u tijeku svojeg obrazovanja. Mislim da skripte zaista razvijaju to je zapravo, rekla bih, jedna posebna metoda učenja, u smislu ako ih radite na pravi način, onako kako sam objasnila u tome videu, skripte zaista mogu biti vrlo koristan alat i ja zaista nemam pojma kako bih završila svoje visokoškolsko obrazovanje bez tih skripta i bez ovakvog načina kakvog ću danas vama predstaviti, jer sam ja zaista imala, ja i moje kolegice najbliže, zaista smo imali jedan poseban sustav pravljenja tih skripata. Danas ću vam reći o skriptama, zapravo podijelila sam u više kategorija, odnosno u nekoliko glavnih kategorija i posebno ću objasniti svaku kategoriju, a na kraju videa ću vam pokazati, na laptopu imam još uvijek sačuvane svoje skripte, tako da ostanite do kraja videa ako vas zanima kako su to moje skripte izgledale i zapravo sve ono što vam budem sada objasnila pokazat ću vam na primjeru. Ja ću vam danas reći nešto o tome, prvo što ide u skriptu, zatim ću vam reći kako napraviti dobru skriptu, kako izgleda dobra skripta i na kraju kako ju čuvati i koristiti. Pa idemo od samog početka. Dakle, što sve ide u skriptu? Vjerojatno ako ste brucoš ili student neke više godine koji recimo ima veliku naviku učiti iz knjiga ili iz nekih svojih bilježaka i ne praviti skripta, onda možda ne znate točno kako napraviti tu skriptu. U skriptu ide sve ono najvažnije, a u skraćenoj verziji. Dakle, sve ono najvažnije što bi vam moglo trebati za neki ispit, a vi dobro znate ako ste bili na predavanjima ili ako je profesor zadao nekakvu literaturu, ako imate njegove prezentacije, onda točno znate što treba učiti za taj ispit. U mojim skriptama uvijek su bile zastupljene 3 stvari. Prvo, literatura. Dakle, literatura koju smo dobili od profesora ili koja je bila u silabusu napisana za taj ispit. Nju smo dakle podignule, pisale, ali o tome ću vam više reći u drugoj točki. Dakle, knjiga, odnosno literature. Drugo, predavanja. Dakle, već sam vam pisala, odnosno pričala o tome, kad sam pričala u tom videu o skriptama, zapravo sam vam rekla da su predavanja vrlo bitan element svake dobre skripte i to ne na način da ponavljate isto što ste već zapisali kad ste čitali knjigu, nego ono što ste dodatno čuli na predavanjima ili ako imate skripte od vaših profesora. I treća stvar koja ide u svaku dobru skriptu, to je ono dodatno. U to dodatno spada sve ono što ste sa strane čuli, što ste pitali profesora, što je on naglasio, a recimo nije u literaturi i nije na njegovoj prezentaciji, nego vam je samo dodatno pojasnio. Jako je dobro raditi bilješke, a da, to je bilo u videu bilješke s predavanja kako napraviti. Dakle, jako je dobro zato raditi bilješke onoga što profesor govori kao neko ekstra znanje i onda to kasnije uvrstiti isto tako u skriptu. Dakle, literatura, predavanja i nekakva dodatna znanja koje ste ulovili. Dobro, ajmo sad na drugu točku, a to je kako napraviti dobru skriptu. Moj najbolji i najprovjereniji recept za pravljanje dobre skripte je naći grupicu, i to ne ogromnu, nego malu grupicu ljudi koji razmišljaju na sličan način kao i vi. Najgori mogući način pisanja ili pravljenja skripte je da dobiješ od nekoga i da jednostavno tako kreneš učiti. Ok, možda nekima pomogne ako su u stisci s vremenom, ako se nisu dobro organizirali i sad ti netko ponudi na 10 stranica 150 stranica i ti si uvjeren da je to u redu, oni su položili taj ispit pa zbog čega ne bi bilo u redu. Međutim, ja zaista, čak i kada bi bilo tih rijetkih trenutaka, možda negdje na početku dok nisam ulovila ritam, da bi mi netko dao skriptu, ja sam ju uvijek morala prilagoditi sebi. Dakle, nije postojalo
nijedan kolokvij, nijedan ispit da sam ja dobila nečiju skriptu i da sam jednostavno krenula učiti po tome. To je možda moja psihologija, moja psiha jednostavno nije dozvoljavala, nego sam ja zaista morala dati svoj pečat tome. Ali ajmo pričati o onoj drugoj varijanti koju vas ja ovdje poučavam, a to je da pišete skripte sami, zato što je to, vjerujte mi, 60% učenja. Zaista dok ti čitaš i pripremaš i pišeš, ti si već jako puno naučio, nego da dobiješ od nekoga gotovo i sad kreneš učiti od nule. Pronađi 2-3 ljudi, 4 maksimalno, koji će zajedno s tobom podijeliti posao i pisati skripte. Dakle, svaki od vas 4 ili 3, nas je bilo 3, svatko neka dobije svoju literaturu, ako su recimo 5 knjiga je za taj ispit predviđeno, svatko neka dobije određeni dio posla i recimo zadajte si jedan vremenski rok od 3-4 dana kada ćete sve te literature iščitati i napisati, dakle, u Word. Mi smo to sve u Wordu radili, današnja digitalna tehnologija zaista radi čuda. Dakle, prvi i osnovni savjet je da, gledam dolje jer su mi tu bilješke, je da podijelite posao s prijateljima. Treba će vam manje vremena i manje će biti stresno, dakle nećete osjećati taj napor kao kad gledaš 5 knjiga ispred sebe i znaš da ih sada moraš ispisati, pročitati i što sve ne. Ovako ćeš u najboljem slučaju dobiti 1 do 2 knjige koju trebaš ispisati. Zatim, dakle, to je prvo. Prvo, napravite literaturu zato što je to najkompleksniji posao. Riješite ono što vam je najteže prvo, a to je iščitati sve te knjige i pronaći ono najvažnije i pisati. Ja sam recimo paralelno čitala, podcrtavala, zapravo ne, nisam smjela podcrtavati, ali bi recimo lagano olovkom pa bi to poslije obrisala. Ali bih recimo, dok bi čitala, odmah u isto vrijeme vidjela što mi je najvažnije i odmah istovremeno pisala u Word, odnosno u tu skriptu. Drugo što, nakon što ste napravili tu skriptu iz literature, zatim tu skriptu nadopunjavate predavanjima. To nam je bio lakši dio posla, zato što se danas PowerPoint prezentacije vrlo lako mogu prebaciti u Word. Jedino što je trebalo je kasnije urediti taj tekst, ali to ću pričati pod 3. točku. I dakle, na kraju, svatko od vas tko je nešto dodatno zapisao u svojim bilježnicama, svatko od vas tko je nešto dodatno čuo, neka obogati tu skriptu sa time. Vjerujte mi da mi se dogodilo brdo situacije u kojima sam nešto naučila iz skripte koju smo radile samo nas 3, nešto što jednostavno nitko drugi od kolega nije znao, baš zato što je jedna od nas 3 čula nešto što je profesor rekao dodatno, zapisala i baš to pitanje je bilo na ispitu. Tako da ne podcjenjujte moć i takvih sitnica. Pod broj 4 idemo malo o izgledu skripte. Vjerujte mi, koliko god banalno zvuči, ja sam probala, zaista sam probala, sve ovo što vam govorim je iskreno i iz iskustva. Ja sam probala učiti iz skripte koja je bila napisana na drugačiji način od onoga kako sam ja bila navikla i jednostavno nije išlo. Ne da nije išlo, ok, bila bi ja mogla to naštrebati, ali bi se svjetski namučila. Dakle, meni je morao biti točno određeni font slova, točno određeni prorje, točno određene riječi, podebljane i slično. Ja ću vam na kraju ovog videa pokazati kako je izgledala jedna moja skripta, ali ću vam zato ovdje dati nekakve smjernice kako je meni bilo najlakše vizualno učiti. Dakle, prvo i osnovno, uvijek smo pisale fontom Times New Roman. Dakle, to vam je font u Wordu, meni je bio jako čitak, puno bolji nego Arial. Jednostavno, nekako su mi ta slova jako legla oku. Pod broj 2, dakle, font je uvijek bio 12, s tim da su naslovi bili 14. Možda zvuči stvarno banalno, ali jednostavno kad bi dobila font 11 ili font 14 u tekstu, ja nisam mogla. Jednostavno nisam mogla. Možda nešto nije u redu sa mnom, ali to je kako su izgledale sve moje skripte. Ja sad sa vama dijelim svoje iskustvo. Dakle, Times New Roman, font 12 i razmak uvijek 1,5. Uvijek. Bez obzira na to što bi mi taj razmak vjerojatno onda produžio kasnije broj stranica, ali ako ti meni daš 5 stranica da naučim i recimo prorijed je 1, nema šanse. Meni je to sve nagurano, stisnuto i moje oko, to vam je čak i fizionomija, dakle oko jednostavno ne može pojmiti takav tekst, ne može ga razdvojiti. Ja ću radije uzeti 10 stranica, tih istih 5, ali proširenih na 10, a da mi je prorijed 1,5,
i zato što ću na taj način puno brže i lakše nešto naučiti. Tako da nemojte se bojati broja stranica, radije si prilagodite taj tekst. Treća stvar koju smo jako vodile pažnju, odnosno vodile računa o tome, a to je podebljavanje ključnih pojmova i definicija. Dakle, mi smo sve ono što bismo vidjeli kad bi bio neki tekst, rijetko kad nam se dogodilo da imamo, na primjer, ulomak. Mi smo sve to radili u obliku natuknica, definicija, nabrajanja, ključnih pojmova, dakle nema teksta, to sam onda mogla napraviti i u knjizi, jednostavno goli tekst i samo učiti. Mi smo cijeli taj tekst onda prebacivali u natuknice, u ključne pojmove i sve te ključne pojmove podebljavali, ukosili ili kako bi već bilo. Vjerujte mi da je ta skripta već vizualno, ja kad bih ju pogledala i recimo da gledam u nju minutu, ja bih već zapamtila jako puno. Puno više nego da mi je cijeli ovako tekst, ovako da izgleda taj tekst bez ikakvog prorjeda, bez ikakvih fontova, bez ikakvih podebljanih, znači to nikada ne bih mogla. Tako da smo vrlo bile pažljive što se tiče estetike i izgleda naših skripta. Evo ga, primjer jedne skripte. Odmah na prvi pogled primijetit ćete da nigdje nećete vidjeti onaj uokvireni tekst na neki način, dakle od lijeve do desnog ruba i gotovo, nego ćete vidjeti, kao što vidite, sve ove natuknice, nekakva nabrajanja, izdvojene pojmove, zadebljana i uvećana slova onoga što je najvažnije. I tako je zapravo kroz cijelu skriptu. Dakle, kada ja pogledam ovo, vrlo dobro mogu znati, odnosno vrlo lako mogu zapamtiti sve ono. I ovo vam je zapravo jako dobro zato što možete vrlo lako koristiti mnemotehnike. Dakle, da je ovo bilo napisano u obliku običnog teksta, bilo bi mi vrlo teško prikazati to u obliku nekakvih akronima, početnih slova, simbola i slično. A zapravo ovako vrlo lako mogu prepoznati ili po prvim slovima ili na koju već mnemotehniku se odlučim. Evo ga. Dakle, otprilike nekako to je tako izgledalo. Podebljano, u natuknicama, podnaslovići, definicije najvažnije, podebljani ključni pojmovi i slično. Evo ga. Dakle, vrlo rijetko, ako uopće ima nekakvog baš teksta od ruba do ruba. Eto. Ono što je isto tako važno je da ne ponavljate ono što je već rečeno recimo u literaturi. Morate jako dobro znati što ste napisali iz te knjige koju zapravo pišete i kad budete ubacivali predavanja da ne ponavljate. Jednostavno nema smisla gomilati te stranice u skripti i nailaziti na tekstove koji su potpuno jednaki ili na neke dijelove koji su potpuno jednaki. Zato kažem da je pravljanje skripte 60% učenja, zato što vi već mentalno morate znati što pišete da biste kasnije znali aha, ovo sam već negdje napisala, to ću preskočiti. Tako da to je još jedan ovako ekstra bonus savjet. I na kraju, nemojte bacati skripte. Ja sam recimo kada bih pripremala jedan ispit, mi bi sve te skripte poslali jedna drugoj na mail ili na Messenger, sklopile sve to u jednu skriptu i recimo ako je bilo više cijelina, ja bih to sve stavila u svoje posebne košuljice, spojila u jedan fascikl, učila i kad bi prošao taj ispit ja to ne bih bacila zato što po današnjoj Bolonji, ja vjerujem da je tako kod svih ili kod većine, sve te kolokvije koje si ti položio, bez obzira što si ih položio, ti ćeš to ponovno pisati na završnom ispitu. Tako da te skripte će vam zlata vrijediti kasnije kad budete u situaciji da u 2. mjesecu budete morali polagati završne ispite, da ne pišete nanovo sve to, nego da jednostavno, ja sam imala jednu kutiju, izvadila sam te skripte baš za taj predmet, ponovila i zato jer mi je sve to već bilo poznato. To nije bilo nešto nepoznato, nešto što sam dobila od nekoga ili ne bože nekakva knjiga pa ju sad nanovo moram čitati bez obzira što sam polagala taj predmet. Nego jednostavno ta skripta je bila toliko moja, toliko personalizirana da ja čim bih ju vidjela, jednostavno bilo je situacija kad uopće nisam morala više čitati nego bi samo bacila oko i znala bi aha, to mi piše tu, zato što je kasnije onda moja skripta bila obogaćena i bojama i simbolima i mnemotehnikama i to je bilo onako bombastično.
sve ono zapravo što vama ovdje govorim. Tako da čuvajte ih barem do završnog ispita, koristite ih, poslažite ih u fascikle i vjerujte mi da će pravljenje skripte na ovaj način napraviti drastičnu razliku u brzini i lakoći vašeg učenja. Puno pozdrava i vidimo se u sljedećem videu.